U dalekim delovima sunčevog sistema, gotovo na pola puta do najbližih zvezda, verovatno postoji ogroman oblak ispunjen trilionima ledenih objekata odakle potiču komete dugog perioda, a ova regija je poznatija kao Ortov oblak. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, Gravitacioni manevar. U ovom videu otkrićemo zašto naučnici smatraju da Ortov oblak postoji i vidjet ćemo šta on može da nam otkrije o istoriji sunčevog sistema. Komete hiljadama godina fasciniraju čovečanstvo i stoga nije ni čudo da su prvi moderni astronomi poput Brahea, Keplera i Galilea pažljivo istraživali ove objekte u želji da bolje razumeju kako funkcioniše naš sunčev sistem. Tycho Brahe je posmatrajući veliku kometu iz 1577. godine ispravno zaključio da je to daleki objekat koji je proletao na udaljenosti koja je 4 puta veća od mjeseca, čime je dokazao da komete nisu atmosferski fenomen kako se do tada mislilo. Vek kasnije, Isaac Newton je dokazao da je moguće mapirati orbitu kometa u vidu koničnih preseka, među kojima spadaju elipse, parabole i hiperbole, a astronomi su ubrzo uvidjeli da se većina kometa može svrstati u dve šire kategorije, odnosno komete kratkog perioda koje imaju eliptične orbite i komete dugog perioda koje imaju parabolične orbite. Haleyeva kometa je verovatno najpoznatiji primjer komete kratkog perioda jer ima eliptičnu orbitu koja napravi krug oko Sunca za 76 godina, a također je primjećeno da se ovakve komete nalaze blizu ravni ekliptike, odnosno da kruže oko Sunca u sličnoj ravni kao i planete. Međutim, druga kategorija kometa je predstavljala misteriju jer su njihove orbite imale oblik parabole, a dolazile su unutrašnji sunčev sistem iz svih pravaca na nebu, i astronomi su vekovima spekulisali odakle potiču ovi objekti. Ranije astronomi su primetili da se većina takozvanih velikih kometa naizgled pojavljuju samo jednom u unutrašnjem sunčevom sistemu, a što je značilo jedno od dve stvari. Ili ove komete imaju veoma izdužene i dugačke orbite koje traju po nekoliko miliona godina, ili dolaze izvan sunčevog sistema, što je u oba slučaja vrlo interesantno. U vekovima koji su sledili, otkrili smo da su komete ledena tela koja potiču izvan orbita planeta i koja većinu vremena provode daleko od Sunca, gdje je energija zračenja nedovoljna za njihovo isparavanje, dok se približavanjem Suncu isparavanje uvećava, što dovodi do stvaranja spektakularnih repova koji se prostiru desetinama miliona kilometara kroz svemir. Upravo zbog većinskog ledenog sastava, astronomi su tokom 30. godina spekulisali da se izvan orbite Plutona nalazi skup ledenih objekata nalik na pojas asteroida, odakle dolaze komete kratkog perioda, i ova regija je danas poznatija kao Kuiperov pojas, o čemu imam raniji video na kanalu. Međutim, danas znamo da komete kratkog perioda ne potiču direktno iz Kuiperovog pojasa, već iz takozvanog rasejanog diska koji se nalazi još dalje, a koji je nastao usled interakcije Neptuna sa objektima iz Kuiperovog pojasa koji su gravitacijom izbačeni u dalje orbite, ali i kao unutrašnjem sunčevom sistemu. Ovi ledeni objekti koji su iz Kuiperovog pojasa završili u unutrašnjem sunčevom sistemu danas su poznati kao Kentauri i komete iz Jupiterove familije, dok su dalji objekti formirali rasejani disk. Otprilike u isto vrijeme kada su astronomi spekulisali o postojanju Kuiperovog pojasa, pojedini naučnici poput estonskog astronoma Ernsta Opika pokušavali su da objasne velike komete i njihovo poreklo kroz još dalji rezervoar ledenih tela daleko izvan Kuiperovog pojasa. Još početkom 20. veka, tačnije 1907. godine, američki astronom Armin Leshner je hipotetisao da su komete sa naizgled paraboličnim orbitama u stvari komete koje imaju veoma ekscentrične eliptične putanje oko Sunca, čije orbite traju milionima godina, i to je dve decenije kasnije inspirisalo Ernsta Opika, koji je smatrao da se daleko od Sunca nalazi sferična regija ispunjena ledenim tijelima koja na svakih par miliona godina posete Sunce u vidu kometa. Tokom 50. godina holandski astronom Jan Oort je ponovo oživeo ovu ideju, i to sa ciljem da se razreši paradoks o ovakvim kometama koji je zasnovan na dve činjenice. Prva činjenica govori o tome da ovakve komete nisu mogle nastati u tako eliptičnim orbitama pre 4,5 milijardi godina kada je nastao sunčev sistem, jer su najdalje tačke ovih orbita podložne gravitacionom uticaju drugih zvezda, što bi ih postepeno izbacilo iz sunčevog sistema, dok bi gravitacijona interakcija sa planetama dovela do promjene orbita kometa, čime bi se one sudarile sa planetama ili sa Suncem. Druga činjenica bazira se na tome da bi komete u ovakvim eliptičnim orbitama isparile tokom 4,5 milijardi godina i nakon brojnih proleta pored Sunca,
A ipak i danas imamo ovakve velike komete koje se pojavljuju iz svih pravaca na nebu na svakih par decenija. Kako bi razrešio ovaj paradoks, Oort je poput Opika spekulisao da se daleko od Sunca nalazi sferični oblak ispunjen ledenim objektima koji su nekako dospeli tu stabilne kružne orbite gde su mogli da izbjegnu isparavanje leda, dok nekakav proces dovodi do promjene njihovih orbita, što dovodi do pada ovakvih objekata ka Suncu gde postaju komete dugog perioda. Ovaj hipotetički oblak je danas poznatiji kao Opik-Oortov oblak ili češće samo Oortov oblak i dan danas predstavlja misteriju jer nemamo direktnu potvrdu da on zaista postoji, mada imamo jake argumente koji na to ukazuju. Oort je tokom svojih istraživanja primetio da se za veliki broj kometa dugog perioda najdalja tačka orbite nalazi oko 20.000 astronomskih jedinica od Sunca, što uz činjenicu da ovakve komete dolaze iz svih pravaca na nebu, ukazuje da postoji sferična regija oko Sunca ovog poluprečnika koja sadrži trilione ledenih tela prečnika 1 km, a što je fascinantna pomisao. Danas astronomi smatraju da se ova regija prostire između 20.000 i 50.000 astronomskih jedinica od Sunca, dok pojedine procene spoljne ivice sežu i do 200.000 astronomskih jedinica. Ali hajde prvo da stavimo u kontekst kolika je zapravo ta udaljenost. Najdalja letelica koju smo poslali u svemir je Voyager 1, koji se trenutno, nakon više od 45 godina putovanja brzinom od 16 km u sekundi, nalazi 161 astronomskih jedinica od Sunca, odnosno preko 23 milijarde kilometara daleko. A najbliža zvezda Proxima Centauri je udaljena oko 270.000 astronomskih jedinica, tako da je udaljenost Oortovog oblaka otprilike na pola puta do najbliže zvezde. Gledano sa udaljenosti od 50.000 astronomskih jedinica, naše Sunce bi bilo teško razlikovati od drugih zvezda na nebu, i stoga nije ni čudo da je gotovo nemoguć zadatak otkriti objekte iz Oortovog oblaka teleskopima sa Zemlje, jer su jednostavno previše daleko i previše su tamni. Na osnovu podataka koje imamo danas, procenjuje se da se u Oortovom oblaku nalazi preko 20 trilijona objekata prečnika 1 km i više milijardi objekata prečnika 20 km. Što znači da je ukupna masa ledenih tela u Oortovom oblaku kao 5 zemlji, što je oko 10.000 puta više nego na primjer u pojasu asteroida. Prosječna udaljenost najbližih tela u Oortovom oblaku iznosi više desetina miliona kilometara, a prosječna orbitalna brzina oko Sunca za najudaljenije objekte iznosi jedva par stotina kilometara na čas, što znači da iako su sudari relativno retki, to je dovoljno za drastičnu promjenu orbite i pad ka Suncu, što je jedno objašnjenje zašto komete dugog perioda imaju tako eliptične orbite. Objekti u Oortovom oblaku koji se nalaze 100.000 astronomskih jedinica od Sunca nalaze se na samoj ivici Sunčevog gravitacionog uticaja, odnosno na spoljnoj granici takozvane Hillove sfere Sunca, a što znači da je gravitacija drugih najbližih zvezda u pojedinim slučajevima dovoljna da nadjača našu zvezdu, čime objekti iz Oortovog oblaka postaju međuzvezdani objekti ili bivaju zarobljeni u Oortov oblak drugih zvezda. Ova razmjena objekata između Oortovih oblaka različitih zvezdanih sistema znači da se u našem oblaku gotovo sigurno nalaze tela koja su potekla iz drugih sistema, a što je jedan od razloga zašto su velike komete fascinantne, osim činjenice da su divan prizor na nebu, jer pojedine komete možda i nisu nastale u našem sunčevom sistemu. Kad smo već kod toga, kako su zapravo objekti iz Oortovog oblaka nastali i kako su završili u tako udaljenim orbitama oko Sunca? Pre 4,5 milijardi godina, kada je Sunce nastalo urušavanjem magline usled gravitacije, naša zvezda je bila okružena protoplanetarnim diskom koji je sadržao daleko više objekata nego što je danas slučaj i procenjuje se da je postojalo oko 100 protoplanetarnih objekata nalik na terestričke planete, za razliku od današnjih 4, kao i daleko veći broj asteroida i drugih manjih objekata. Kroz gravitacione interakcije u ovom haotičnom sistemu, veliki broj objekata se sudario sa drugim telima, ali najveći deo je usled gravitacije Jupitera izbačen u veoma ekscentrične orbite ili čak potpuno izvan sunčevog sistema. Objekti koji su izbačeni u veoma daleke orbite, čak do same ivice sunčeve Hillove sfere, bili su pod uticajem gravitacija drugih zvezda kao i kolektivne gravitacije Mlečnog puta, što je potpomoglo da se njihove orbite zaokruže, a modeli sugerišu da je najveća koncentracija ovih objekata koji čine Oortov oblak bila oko 800 miliona godina nakon nastanka sunčevog sistema. Druga hipoteza tvrdi da interakcija ovih tela sa međuzvezdanom prašinom, maglinama između zvezda, kao i sa međuzvezdanim vetrom, dovela do stvaranja Oortovog oblaka, praktično trenjem usporavajući objekte u eliptičnim orbitama tokom dužeg vremenskog perioda,
a što je izolovalo njihove orbite od unutrašnjeg sunčevog sistema. Postoje i modeli koji ukazuju da je rasejani disk objekata izvan Kajperovog pojasa, koji je glavni izvor kometa kratkog perioda, možda i mehanizam za dopunjavanje Oortovog oblaka, a iznete su hipoteze da je većina objekata možda poreklom iz drugih zvezdanih sistema, tako da i dalje postoje nesuglasice među astronomima o tačnom mehanizmu nastanka Oortovog oblaka. Početkom 80. godina, američki astronom Jack Hills je detaljnom analizom orbita kometa dugog perioda iznao hipotezu da na udaljenosti između 2000 i 10.000 astronomskih jedinica vjerovatno postoji znatno gušća regija Oortovog oblaka koja je koncentrisana u vidu torusa blizu ravni sunčevog sistema i koja sadrži oko 5 puta više ledenih objekata nego sferični Oortov oblak, a ova regija je danas poznatija i kao Hillsov oblak. Prema Hillsovoj hipotezi, objekti u ranom sunčevom sistemu statistički su imali veću šansu da orbitiraju blizu ravni sunčevog sistema i protoplanetarnog diska, što bi značilo da su usled interakcija sa Jupiterom izbačeni u eliptične orbite također blizu ove ravni, a što objašnjava zašto ova regija ima veću gustinu od sferičnog Oortovog oblaka. Hillsov oblak je posebno zanimljiv jer nam pruža najbolje šanse da direktno detektujemo objekte u njemu putem teleskopa jer su na samoj granici vidljivosti i astronomi spekulišu da je patuljasta planeta Sedna potekla iz Hillsovog oblaka jer je inače teško objasniti njenu veoma ekscentričnu orbitu, a za više detalja o Sedni preporučujem da pogledate video o patuljastim planetama. Brojne čuvene komete iz istorije verovatno vode poreklo iz Hillsovog oblaka, poput komete Hyakutake iz 96. godine ili kometa McNaught iz 2007. godine, dok komete sa dužim periodima poput Hale-Bopp ili Ison verovatno potiču direktno iz Oortovog oblaka. U suštini, gotovo je nemoguće utvrditi da li su ove komete potekle iz spoljnjih ivica Oortovog oblaka, ali su kasnijim interakcijama sa Suncem postavljene u bliže orbite Hillsovog oblaka, tako da astronomi i dalje modeliranjem testiraju razne hipoteze kako bi bolje razumeli ovu dinamiku. Uzimajući sve ovo u obzir, većina astronoma danas smatra da su objekti u Oortovom i Hillsovom oblaku potekli iz protoplanetarnog diska ranog sunčevog sistema, a što znači da se po sastavu verovatno ne razlikuju previše od ledenih tela iz na primjer Kajperovog pojasa, ali za razliku od objekata u Kajperovom pojasu, objekti Oortovog oblaka su daleko duže bili izolovani od efekta sunčevog zračenja, što znači da su bolje očuvali sastav ranog protoplanetarnog diska. Ono što je posebno interesantno kod Oortovog oblaka jesu povremeni susreti sa drugim zvezdama, što je navelo pojedine astronome da spekulišu o ovakvim događajima kao okidačima masovnih izumiranja na Zemlji, ali hajde da detaljnije istražimo ovu hipotezu. Svemirski teleskop Gaia, koji je lansiran sa Zemlje 2013. godine, omogućio je precizno beleženje kretanja preko milijardu zvezda u našoj galaksiji Mlečni put, a što nam omogućava da vratimo časovnik unazad i da proverimo da li je u prošlosti neka zvezda proletela blizu našeg Sunca i to konkretno kroz Oortov oblak. Scholzova zvezda, odnosno binarni sistem sastavljen od crvenog patuljka i braon patuljka, trenutno se nalazi 22 svetlosne godine od Sunca, međutim pre 70.000 godina ovaj binarni sistem je proletao pored naše zvezde na udaljenosti od samo 50.000 astronomskih jedinica, što je 5 puta bliže nego najbliža zvezda Proxima Centauri, odnosno prošao je direktno kroz Oortov oblak. Ovaj prolet je gotovo sigurno izazvao uzburkavanje orbita tela u Oortovom oblaku i za nekih 2 miliona godina možemo da očekujemo veći intenzitet kometa koje dolaze iz ovog oblaka i potencijalna opasnost za život na našoj planeti, ali nadam se da ćemo do tada imati mehanizme da zaštitimo našu planetu. Predviđanjem kretanja zvezda u budućnosti, astronomi su izračunali da će za otprilike 1,3 miliona godina zvezda Gliese 710, čija masa je 50% sunčeve, proći još bliže pored naše zvezde na udaljenosti od samo 10.000 astronomskih jedinica, što može da uzburka objekte u Kajperovom pojasu koji kasnije mogu da izazovu probleme u unutrašnjem sunčevom sistemu. Astronomi predviđaju da se bliski prolet zvezda kroz Oortov oblak dešava na svakih 100.000 godina i zato su pojedini naučnici spekulisali da ovakvi događaji povećavaju broj kometa ka unutrašnjem sunčevom sistemu, a što bi možda dovelo do veće učestalosti sudara sa terestričkim planetama i sa Zemljom, a samim tim i do velikih izumiranja kroz istoriju. Tokom 80. godina također se pojavila i zanimljiva hipoteza koja je tvrdila da se možda u Oortovom oblaku nalazi braon patuljak koji kruži oko Sunca i koji na svakih 27 miliona godina šalje komete ka nama, a matematički modeli su ukazivali da bi teleskopi mogli otkriti ovakav objekat ukoliko on postoji,
Međutim, detaljnim istraživanjima tokom prethodnih decenija nismo uspjeli da pronađemo takvo telo, zbog čega je ova hipoteza odbačena. Sve o čemu sam do sada govorio bazira se na teleskopskim istraživanjima i matematičkim modelima, međutim, da li ćemo ikada posjetiti neki od objekata u Ortovom oblaku putem svemirske sonde? Ranije sam spomenuo da je Voyager 1 trenutno najdalja svemirska sonda koju smo ikada poslali u svemir i do danas je prešla samo 161 astronomsku jedinicu od Sunca, što znači da će tek za nekih 300 godina stići do najbliže regije Ortovog oblaka. Međutim, Voyager 1 će u narednih par godina ostati bez električne energije usled postepenog raspada plutonijuma u njegovom radioizotopskom termoelektričnom generatoru, tako da ukoliko želimo istražiti Ortov oblak, moramo poslati daleko bržu i dugovečniju sondu i upravo je jedan takav koncept razvijan krajem 80. godina od strane NASA, koje je skraćeno nazvan TAU. TAU svemirska sonda koristila bi ionski motor koji se snabdeva nuklearnim reaktorom jačini 1 MW, što bi omogućilo dostizanje udaljenosti od 1000 astronomskih jedinica za 50 godina, međutim od ovog koncepta se odustalo, pre svega jer je ova misija uključivala i prolet pored Plutona, što je već obavila misija New Horizons 2015. godine, a i fokus je prebačen na druge misije koje su obećavale daleko veći naučni potencijal za mnogo kraće vreme. Kineska svemirska agencija trenutno ima u planu slanje dve sonde nazvane Interstellar Express 1 i 2 koje bi trebale biti lansirane u narednim godinama i koje će istraživati heliopauzu, odnosno regiju oko Sunca gdje se susreće sunčev i međuzvezdani vetar, ali nažalost i ove sonde će putovati ka Ortovom oblaku vekovima, ali će nam makar pružiti sveži uvid u Neptun i Uran kao i u neku od patuljastih planeta u Kajperovom pojasu. Najbolja šansa da u ovom veku posjetimo Ortov oblak podrazumeva misiju koja će koristiti takozvani Obertov manevar kako bi dobila neophodnu brzinu da za relativno kratko vreme stigne do udaljenih granica sunčevog sistema, a ovaj koncept je predložen i za misije koje bi imale za cilj da sustignu međuzvezdane komete poput Oumuamua ili komete Borisov, što su za sada jedini objekti za koje znamo, a da potiču iz drugih zvezdanih sistema. Misija ka Ortovom oblaku, pomalo nelogično, prvo bi bila lansirana direktno ka Jupiteru, gdje bi koristeći gravitacionu asistenciju poništila svoju orbitalnu brzinu oko Sunca, a to bi dovelo do direktnog pada ka Suncu koji bi omogućio veoma bliski prolet, a tokom prilaska Suncu sonda bi upalila raketni motor kako bi iskoristila takozvani Obertov efekat za postizanje veće brzine. Obertov efekat govori o tome da raketni motori postaju efikasniji što se brže sonda kreće, odnosno kada sonda ima veću kinetičku energiju, raketni motor pruža veći impuls nego kada se sonda kreće sporije, a što bi u slučaju bliskog proleta pored Sunca omogućilo dostizanje brzine od čak 500 km u sekundi, kao i brzinu bekstva iz sunčevog sistema od oko 100 km u sekundi, što je čak 7 puta više nego Voyager 1. Ovim tempom sonda bi prešla 1000 astronomskih jedinica za 50 godina, što jeste jako dug vremenski period, ali upravo smo na primjeru Voyagera 1 i 2 demonstrirali da su misije koje traju preko 40 godina tehnološki izvodljive, međutim, upitno je da li bi ovakav koncept bio isplativ sa naučne tačke gledišta. Ogromna brzina koja je neophodna da stignemo do Ortovog oblaka za 50 godina ujedno znači da će bliski prolet pored objekata koji želimo da istražimo trajati vrlo kratko, možda dovoljno da uslikamo samo nekoliko fotografija i drugih naučnih podataka izbliza, pa je onda pitanje da li se isplati čekati decenije za šaku naučnih podataka ili je isplativije ulagati u veće teleskope na Zemlji. Ako mene lično pitate, ja bih slao svemirske sonde svuda, pa čak i do Ortovog oblaka, uprkos izazovima, jer ovakve misije često otkriju dodatne misterije i podatke koje jednostavno ne možemo otkriti putem daljinskog istraživanja. Za sada nam preostaje da strpljivo čekamo posete velikih kometa radi detaljnijih istraživanja i da unapređujemo naše observatorije kako bi bolje razumeli ove misteriozne tamne objekte na samoj ivici sunčevog sistema. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali. Ukoliko želite da podržite kanal, postanite član i kliknite na dugme hvale ispod videa za jednokratnu donaciju, a svakako ostavite like i prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.